Na periferiji naselja prema Golubincima, u takozvanoj zapadnoj radnoj zoni, vršit će se komušanje i sortiranje kukuruza, sušenje i krunjenje klipa, kao i prečišćavanje i pakovanje semena ove žitarice u jedinstvenom centru za doradu kada je u pitanju ovaj deo Srema. Prema urbanističkom projektu predviđeno je da se od 5 do 7.000 tona kukuruza osuši, okruni, spakuje i prečisti sa svega 15% vlage tokom sezone, odnosno od kraja avgusta do polovine septembra. U pitanju je kompleks sa oko 15.000 kvadratnih metara, dakle bit će izgrađeno oko 15.000 kvadratnih metara u prvoj fazi, a u drugoj fazi nekih 4.700. To je u stvari samo proširenje postojećih kapaciteta, znači kada se završi prva faza, objekat će već biti funkcionalan. Nosilac ove značajne investicije, akcionarsko društvo za poljoprivredu Napredak u odeljenju za urbanizam i građanje, ističu da je investitor ispunio sve uslove za dobijanje lokacijske dozvole. Onog momenta kada podnesu kroz objedinjenu proceduru zahtev za izdavanje građevinske dozvole, tog momenta mi u roku od narednih 5 dana izdajemo građevinsku dozvolu. Sledeći korak, koji isto zavisi od investitora, jeste prijava radova, zatim prijava temelja, onda idemo završetak objekta u konstruktivnom smislu i na posledku dolazi upotrebna dozvola. Pored toga biće izgrađene saobraćajnice i parkinzi kao i zelene površine, što će zapadnu radnu zonu kao jednu od 4 u opštini učiniti pristupačnijom i povoljnijom za poslovanje postojećih investitora, dok će izgradnja samog centra omogućiti i zapošljavanje novih radnika.